4 nevladine organizacije i odjeljenja za bezbjednost vlade Brčkog distrikta potpisali su memorandum o saradnji, čime je nastavljeno jačanje kapaciteta ove lokalne zajednice u preventivi i konkretnom djelovanju u vanrednim situacijama. Bila je to prilika i za uručivanje priznanja Ministarstva bezbjednosti Bosne i Hercegovine, predstavniku nevladine organizacije Posavina bez mina i pripadniku civilne zaštite Brčkog distrikta Mirsadu Hadžipašiću za iskazane rezultate u borbi protiv poplava 2015. godine. Potpisivanje memoranduma o saradnji s nevladinim organizacijama, Odjeljenje za bezbjednost vlade Brčkog distrikta je nastavilo povezivanje s civilnim sektorom u cilju jačanja kapaciteta za preventivno i konkretno djelovanje u zaštiti ljudi i imovine u vanrednim situacijama, rekao je šef odjeljenja Uroš Vojnović, a predstavnik Posavine bez mina Svjetlana Pavlović memorandum ocjenjuje i kao kariku koja je nedostajala u nastupu prema stranim donatorima. Ovaj memorandum obezbeđuje Brčkom također i mogućnost ostvarivanja većih aktivnosti na prostorima Brčkog što se tiče deminiranja uz minimalne troškove. U momentima kada imamo podršku stranih donatora, jako je bitno da lokalna zajednica prepoznaje nas kao organizaciju od javnog interesa, tako da se tu u stvari zatvara jedan krug civilno društvo, vlast i strani donatori, a to je sve potrebno u tom krugu da bi se uradilo nešto ne samo za ovo područje, nego i za Posavinu, za cijelu zemlju. Vojnović je nakon potpisivanja memoranduma uručio priznanja Ministarstva bezbjednosti BiH klubu terenaca 4x4 iz Brčkog i pripadniku civilne zaštite Mirsadu Hasanbašiću za izuzetno požrtvovanje i angažman u spašavanju ljudi i imovine u vrijeme prošlogodišnjih poplava. Velika čast, velika obveza. Ovim putem ja bih napomenuo, znači priznanje jeste na moje ime, samo ništa od toga ne bi bilo da nije bilo ovih kolega iz Odjela za javnu sigurnost, svih koji smo to sve zajedno uradili. To podrazumijeva i odgovornosti u budućem periodu. Ne daj Bože da zatreba naša pomoć pri civilnoj zaštiti u smislu spasavanja i od poplava i drugih elementarnih nepogoda. Vodostaj Save je u porastu i prate ga potrebne pripreme za odbranu, a u Brčkom se strahuje od obilnijih padavina i zbog nekoliko kritičnih tačaka na lokalnim vodotocima u južnom dijelu distrikta, gdje još uvijek, rečeno je, nisu okončani radovi na uređenju nasipa i porušenih mostova.